Objavljen je tajni stenogram razgovora u Zagrebu koji se odvijao neposredno prije nego što su Hrvatska vojska i armija Bosne i Hercegovine krenuli prema Banju Luci i porazili srpsku vojsku. Učesnici razgovora Franjo Tuđman, Wesley Clark i Richard Holbrook. Stenogram razgovora objavljen je među hiljadama dokumentata koji su postali dostupni javnosti nakon završetka sudske rasprave po Hrvatskoj tužbi protiv Srbije pred sudom u Hagu. Holbrook je tada kao pomoćnik američkog državnog sekretara krenuo u diplomatsku ofanzivu koja će rezultirati potpisivanjem Daytonskog sporazuma. S Holbrookom je bio general Wesley Clark, a tokom razgovora koji ćete u nastavku gledati, Tuđman je potencirao pitanje podjele Bosne i Hercegovine. Gentlemen, vi ste vjerovatno upoznati s kartom NATO-a i Evropske unije iz 1990. i 1993. godine. Ne sjećam se takve mape NATO-a. NATO-a ili Evropske unije, to je podjela između istoka, Rusije i zapada. To sasvim sigurno nije službeni nato dokument. Ne kao službeni dokument, nego strateško razmatranje, koncept. Gospodine predsjedniče, mogu vam reći da NATO nema nikakav strateški koncept te vrste. Vidio sam sve takve dokumente, ali ovoga tu nema. To je mapa iz Brisela. Molim vas, jesam li dobro shvatio o kojoj karti je riječ? Rekli ste da karta koju su objavile londonske novine ne prikazuje vaše viđenje Bosne i Hercegovine i da ono što ste nacrtali je nije nešto što vi osobno podržavate. Svakako, ipak ja podržavam Henrija Kissingera kad kaže ako nismo mogli spasiti Jugoslaviju, ne možemo sačuvati Bosnu i Hercegovinu. Znate, Kissinger je imao puno ludih ideja, ali su logične. On nije glup, ali govori samo u svoje ime. htio bih to sa svim razjasniti, da bude sa svim jasno da vi i Milošević nećete dijeliti Bosnu. To je iznimno važno. Morate biti u stanju reći predsjedniku Clintonu vrlo jasno da dijelite američko viđenje regije, koje uključuje Bosnu kao posebnu državu posebnu državu UN u UN-u sa sadašnjim granicama. Dragi gospodine Holbruk, nisam samo tako spomenuo sporazum iz 1939. još od sporazuma Čerčila i Staljina o 50-50 podjel interesnih sfera u bivšoj Jugoslaviji. Dopustite mi da nešto kažem, gospodine predsjedniče. Podržavamo teritorijalni integritet Hrvatske i također Bosne i Hercegovine. Odgovor je vrlo jasan. Mi jednostavno nećemo sudjelovati u podjeli Bosne ni pod kakvim uslovima.